Francuska vojska koja je stacionirana u jednom delu Rumunije otkrila da postoji mesto preko kojeg Rusija može da izvrši napad na ovu zemlju, ističe članica NATO saveza. Na mapi Rumunije koja je analizirana vidi se i grad Činku, gdje je francuska vojska rasporedila 1000 vojnika kao odgovor na invaziju na Ukrajinu. Ovaj grad se nalazi zapadno od planinske linije. Sa druge strane, ravnica se spušta na brdo Moldavije, malo južnije od toka Dunava i otvara put ka Ukrajini. Rumuni ovaj region zovu Kapija Fokšani, objašnjava pukovnik francuske vojske pod kodnim imenom Žerom, koji prošle godine komandovao odredom od oko 30 vojnika. U Rumuniji su identifikovane visoke tačke, vodotornjevi, crkvene kule i slično koje artiljerija može da iskoristi za orijentaciju. Francuzi su također izradili tačnu mapu za vojnu mobilnost, to jest rute za vojna vozila. Koristili su vojni Google automobil, vozilo opremljeno kamerama i senzorima koji omogućava trodimenzionalni nadzor terena. To omogućava određivanje mostova i prelaza, objašnjava francuski maršal. Navedene su ose i karakteristike inženjerskih struktura, uključujući sve što je od interesa za vojsku, ali što se ne pojavljuje na civilnoj mapi.